Yes! Got you! Got you!
Thank you.
30. Minut prvog poluvremena.
Našej reprezentácie mladíci do 19 godina za elitný klub tak učenia za Európsko prvenstvo. V našej grupy sú Crná Gora, Poľska, Ukrajina i Bosna i Hercegovina. Byť je odigranou kupno 6. takmica na 3 stadiona v Mostáru, Širokom Briehu i u Vrabčičima. U Vrabčičima u okviru priprema i u Gabeli reprezentácia Bosne i Hercegovine zavládala je selekciu Albánie sa 3-0 i 5-0. Prije dva dana u Međugorju Sjedinjene američke države pobjedili smo sa 3-1. Thank you.
napada. Luka! Deseti minut prvog poluvremena. Thank you.
Poi manca 6 minuti e 50 secondi.